Za regresiranje troškova prevoza preko 1400 srednjoškolaca iz opštine Stara Pazova obezbeđeno je blizu 4 miliona dinara koje je izdvojila pokrajinska vlada. Ispred staropazovačke lokalne samouprave svečano potpisivanju ugovora prisustvovao je zamenik predsednika opštine Milan Beara. 11% koje smo danas dobili od ukupnog iznosa koji mi ulažemo u decu, đake i regresiramo taj prevoz, tako da naravno svaka pomoć nam znači i u interesu naših građana mi ćemo se i dalje truditi da konkurišemo i lakše omogućimo kao lokalna samouprava funkcionisanje da bi pokrili sve sfere i sve segmente društva. Opština Stara Pazova je jedna od 43 vojvođanskih lokalnih samouprava koje su odobrena sredstva za ovu namenu. Pokrajinski sekretar Mihalj Njelaš istakao je da je ovakva vrsta podsticaja od velike pomoći srednjoškolcima i njihovim roditeljima. Nakon formiranja nove pokrajinske vlade smo prepoznali ovu problematiku i rebalansom budžeta je ovih dodatnih 70 miliona i 800.000 dinara obezbeđeno. Naredne godine i narednih godina ćemo naravno nastaviti ovo finansiranje i želimo još više motivisati tu lokalne samouprave da i svoj doprinos na neki način daju, povećaju. Pokrajinska vlada za ovu namenu izdvojila je ukupno 187 miliona dinara, zajedno sa već pomenutih dodatnih 70 miliona 800.000 dinara, koliko je danas opredeljeno za regresiranje troškova prevoza vojvođanskih srednjoškolaca.